Kuća Nijaza Skejića u mjestu Fojnica kod Maglaja tokom majske prirodne katastrofe bila je poplavljena, ali i ozbiljno ugrožena klizištem. U minulih 8 mjeseci posljedice poplave u kući Skejića su sanirane. Iznutra sve. I zamijenili stolariju i sve su mi zamijenili. Nemam više šta da tražim. Kad je riječ o klizištu, za sad je dobro. Mislim, stoji, ne ide dalje. Ova i većina stradalih objekata u Fojnici kod Maglaja obnovljeni su i zahvaljujući pravovremenoj reakciji mještana. Formirano je udruženje koje je stupilo u kontakt sa državnom televizijom Austrije, ORF, koja je nakon toga za sanaciju kuće u Fojnici donijela 500.000 maraka. Već smo popravili 20 kuća oštećenih u poplavima u naselju Fojnica u Maglaju. Osim toga iće i druge komponente projekta koje će obuhvatiti donaciju djelomično u tehnici, eventualno negdje u namještaju, zavisi od stanja porodice, a također će se raditi obala utvrda. Treba da se obnovi još nekih 10 kuća, mi smatramo, mi ćemo se izboriti, pokušat ćemo i kod drugih donatora da dobijemo sredstva da se i te kuće saniraju. Iako sve ovo zvuči dosta optimistično, problema u Maglaju kada je riječ o sanaciji objekata ima i na pretek. Samir Smelagić iz Bijele Ploče uspio je djelomično da obnovi poplavljenu kuću. Iako je njegova porodica nakon toga uselila, uslovi za život u ovom stambenom objektu su blago rečeno katastrofalni. Za preživljavanje Smelagićima bukvalno nedostaje sve. Kupata znači ta kunja i namještaj, nema se namještaja. Nema se na čemu spavati i to je najveći problem, a žena mi je 100% invalid. U istoj situaciji je većina ostalih građana Maglaja. Nakon sanacije kuća i stanova, mogućnosti za opremanje tih prostora su gotovo nikakve. Potreba za namještajem, bijelom tehnikom, novčanom pomoći sigurno stoji ovim građanima. Evo, apel da se zaista pomogne. Od 1500 stradalih u Maglaju je do sada obnovljeno 818 stambenih objekata. U narednom periodu ova lokalna zajednica morat će pronaći rješenje problema sanacije brojnih klizišta, kao i trajnog zbrinjavanja čak 88 porodica, čije su kuće totalno uništene.